Smanjeno poslovanje posljednje nedjelje u godini je uobičajeno za fizička tržišta. Tako je bilo i na Novosadskoj produktnoj berzi, gdje je zabeležena izuzetno slaba aktivnost berzanskih učesnika. Ukupan promet je iznosio svega 145 tona robe. Kukuruz je sadržao stabilan cenovni nivo. Slaba tražnja po nešto višim cenama od prošlonedeljnih nije rezultirala realizacijom usled slabe ponude. Zvanična cena kukuruza za 31.12.2020. godine iznosila je 18,80 dinara po kilogramu bez PDV-a, 20,68 dinara po kilogramu sa PDV-om. U odnosu na isti period prošle godine, cena ove žitarice je viša 27,03%. Pšenica kao i kukuruz beleži odsustvo iz trgovanja usled slabe aktivnosti berzanskih učesnika. Posljednja registrovana cena pšenice je iznosila 20,91 dinar po kilogramu bez PDV-a. Posmatrajući cenu pšenice u odnosu na isti period prošle godine, viša je za 10%. Soja je trgovana po jedinstvenoj ceni od 52 dinara po kilogramu bez PDV-a, što ujedno predstavlja ponderisanu cenu. U odnosu na isti period prošle godine, cena ove uljarice je viša 35,77%. Na osnovu poređenja podataka 2020. godine sa 2019. godinom, možemo zaključiti da je protekla godina na tržištu žitarica i uljarica bila cenovno izuzetno turbulentna i išla u korist poljoprivrednih proizvođača. Trenutna dešavanja na svjetskim tržištima i dalje se kreću u pozitivnom smjeru, ali ostaje da vidimo šta donosi 2021. godina. Na osnovu poređenja podataka 2020. godine sa 2019. godinom, možemo zaključiti da je protekla godina na tržištu žitarica i uljarica bila cenovno izuzetno turbulentna i išla u korist poljoprivrednih proizvođača. Trenutna dešavanja na svjetskim tržištima i dalje se kreću u pozitivnom smjeru, ali ostaje da vidimo šta donosi 2021. godina.